Dobro večer. Hvala lijepo. Imam nakon ovog muzičkog performansa jako nezahvalnu ulogu da vam malo održim pažnju na nekoj temi koja je malo ozbiljnija, nakon mešapa. Ja ću govoriti nešto o istinomjeru i glasometru u Bosni i Hercegovini, ali htio bih da vam napomenem, odnosno prvo bih vas pitao da li znate za istinomer i glasomer u Makedoniji. Koliko ljudi zna? Ne treba. Istinomer i glasometar u Makedoniji realiziraju naši prijatelji i partneri iz fondacije Metamorfozis i taj projekat je u Makedoniji startan 2011. godine, su započeli u maju, a u Bosni i Hercegovini postoji nešto duže. U UG Zašto ne, iz koje ja dolazim, je organizacija koja postoji više od 10 godina u Bosni i Hercegovini i bavi se raznim vidovima društvenog aktivizma i ono po čemu smo postali poznati iz početka, to je bila kampanja za prigovor savjesti u Bosni i Hercegovini, a realizovali smo i mirovne karavane kroz cijeli region bivše Jugoslavije. Istinomjer u Bosni i Hercegovini je pokrenut prije naših izbora, parlamentarnih izbora u Bosni i Hercegovini 2010. godine i on je u principu analizirao predizborna obećanja 5 partija koje su tada bile na vlasti i ono što je imao za svoj neki cilj je da nekako intonira taj ton predizborne kampanje, da skrene jednu pažnju na političku odgovornost kao nešto što je totalno jedan pojam koji u našem regionu baš i nije toliko popularan odgovornost, nego se svi bave politikanstvom i u principu političari se više bave nekim retoričkim stvarima i nekim metodama koje nisu u principu ono što je vezano za njihovu odgovornost. Što ovo neće biti? Ok. Sad, problem u tome je da je u Bosni i Hercegovini istinomjer imao za cilj da analizira obećanja, predizbornih obećanja na svim nivoima vlasti. Sad, potrošio bi vjerovatno puno više vremena od ovih 10 minuta da vam objasnim strukturu vlasti u Bosni i Hercegovini, obzirom da imamo državni nivo, imamo dva entiteta, Federaciju Federaciju BiH i imamo Republiku Srpsku, pored toga imamo distrikt Brčko, a sama federacija ima 10 kantona, pa sad možete zamisliti koliki je to jedan ogroman priliv predizbornih obećanja koje smo mi uzeli na sebe da analiziramo. I mi smo u principu htjeli da analiziramo kvalitetu predizbornih programa svih partija koje su bile na vlasti i da ih kasnije možemo pratiti upravo kroz ostale medijske sadržaje nakon izbora, ali i kroz njihov rad i one legislative koje oni donose na državnom i na svim ovim nivoima koji. Ono što istinomjer predstavlja, istinomjer ima i jedan blog koji se bavi i međunarodnom zajednicom u Bosni i Hercegovini, ali se bavi i u principu blog je stvar koja trpi, nije u formi portala, ali ga koristimo za analizu drugih stvari koje se dešavaju. I ono što smo pokrenuli u zadnje vrijeme, to je sedmični magazin Dani i to je istinomjer koji izlazi svakih 7 dana na 15. strani magazina Dani, u kojoj uključujemo na jednu analizu koja u principu na sajtu izlazi na blogu, a u formi izjava se analizira, tako da u magazinu Dani imamo 3 izjave. Regionalna saradnja, to sam već spomenuo, da u Makedoniji realiziramo saradnju sa Metamorfozisom, a u Srbiji realiziramo sa organizacijom CRTA. Trenutno je u pokretanju isto tako istinomjer u Hrvatskoj. Evo ovako otprilike izgleda sajt. Ovo je dio u kojem se analiziraju svakodnevne izjave političara. Sad o tome nešto više da kažem, znači mi tu pratimo i ono što su oni obećavali u nekom predizbornom periodu, ali i pratimo, analiziramo štampu svakodnevno i gledamo dnevnike, tako da ono što oni obećaju, recimo ako daju neki vremenski rok za neko svoje obećanje, da će nešto ispuniti, mi čekamo da prođe taj vremenski rok i onda tu na sajtu dodjeljujemo tu ocjenu. Ocjene su, znači imate više kategorija kao istinitost, dosljednost i u principu to bi bilo to. Ovaj dio ovdje sajta monitoring, on se odnosi na analizu predizbornih obećanja. Mi to realizujemo kroz objavljivanje šestomjesečnih i godišnjih izvještaja o partijama koje su u vlasti na nivou federacije, na nivou države i na nivou Republike Srpske. Obzirom da
do sad su objavljeni godišnji izvještaj za Federaciju i Republiku Srpsku, za državu nije, zato što uspjeli smo da ne postanemo rekorder, Belgija i dalje drži rekord, jer nakon izbora u Bosni i Hercegovini održanih u oktobru 2010. tek smo prošle godine u decembru dobili vlast, tako da nismo još uvijek uspjeli napraviti jednu analizu, jer vlast je tek faktički sastavljena i vijeće ministara je održalo možda 1 ili 2 sjednice. I ovaj dio ovdje, to je blog, na kojem, znači, imate kategoriju blog domaći i blog za međunarodnu zajednicu. Ovo je u principu to o čemu sam govorio, ovako izgleda stranica na sedmičnom magazinu Dani, a ovo je Istinomjer Facebook profil, odnosno Facebook page za Bosnu i Hercegovinu. Ono što smo mi imali da uradimo, to je bilo 367 predizbornih obećanja, odnosno predizbornih obećanja za period 2006-2010, tako da je pred izbore izbačen izvještaj o radu vlada u Bosni i Hercegovini za njihov period prošlog mandata pred naše izbore. Uradili smo, znači, 1490 obećanja za trenutni mandat koji traje od 2010. do 2014. i ovih 215 izjava od 2010. godine. Trenutno smo imali 50 članaka u online i printanim medijima, preko 20 TV radio pojavljivanja i izvještaja u elektronskim medijima i 435 posjetilaca u Bosni i Hercegovini za dvije sedmice. Ono što imamo u planu, evo tu piše, to je TV za Istinomjer televizija, znači to bi trebalo biti neka 10-minutna forma. Sad trenutno u Bosni i Hercegovini ove godine se održavaju lokalni izbori, tako da ćemo raditi i Istinomjer na lokalnom nivou, što znači da ako u Bosni i Hercegovini postoji preko 50 opština, onda ćemo analizirati obećanja za sve te opštine, proširit ćemo regionalnu saradnju i ćemo se jače fokusirati na razvoj socijalnih medija. Ono o čemu bi još nešto kratko rekao, pošto nemam još puno, imam 2,5 minute, to je glasometar. Svi oni koji su imali priliku da u Makedoniji ispune glasometar i odrade anketu, u principu znaju o čemu se radi, jer se radi o istoj platformi. Ono što bi potencijalno mogao da bude glasometar, to je jedan online alat, kviz za testiranje glasača, ali i za provjeru političkih preferencija, odnosno njihovih ideologija. Ono o čemu se nadamo, to bi trebalo da bude sajt koji bi natjerao političare da malo bolje analiziraju svoje obećanja i da ih daju, jer u principu ako ispunite ovaj sajt, možete da vidite da ste vrlo blizu, nakon rješavanja ankete, odgovori vam se poklapaju u 2 do 3% sa partijama ljevice i partijama desnice. Znači, jedino u čemu se razlikuju sva obećanja partija je ono što se odnosi na neko državno uređenje, na pravosuđe i na neku, u principu, svi što obećavaju u ekonomskom smislu i u smislu evropskih integracija je isto. Ono što on zaista sad jeste, to je jedan alat za učenje i političara i glasača da mogu malo više voditi računa o odgovornosti. Ovo su neki naši ciljevi glasometra, znači treba da učimo o ideološkim i političkim orijentacijama političkih partija i glasača, informisanje građana o politikama partija i njihovim programima, podizanje svijesti o odgovornosti u svakom slučaju i ideološkim orijentacijama partija i pravljenje interesantne, interaktivne forme za potencijalne glasače. Ono što on u stvari zaista jeste, to je da sredstvo koje poziva glasače da izađu na izbore. U principu kako se to dešava, to je znači definiranje efikasnih metodologija, definiranje pravog seta pitanja, to je zaista jako teško ukoliko imate 50 partija u Bosni i Hercegovini koje izlaze na izbore i svi oni obećavaju u 70% iste stvari, tako da te stvari se i poklapaju. Sajt je, ide vrlo je interaktivan, do sad smo imali jako mnogo popunjenih preko 1000 i u principu to bi bilo to, možete pogledati glasometar i glasomer.mak. Ako imate još neko pitanje.
нема никој прашање, имам јас. Дали некогаш сте се соочиле со предизвик каде некоја политичка партија не сакала да ви даде информации или имала проблем со активностите кои што сте ги реализирала? Pa imali smo dosta slučajeva, znači da političke partije reaguju na ono što mi pišemo, do sad su i oni sami se zvali i našu kancelariju da reaguju i da kažu da to nije tako. U principu sve ono što ide u ove šestomjesečne i godišnje izvještaje prođe kroz političke partije, jer mi te izvještaje pošaljemo njima na neki approval, tako da oni u principu imaju priliku da vide sve ono što će izaći u tim izvještajima, ali problem je u tome koliko te partije u principu nama odgovaraju. Imamo iskustvo da manje partije koje nisu u vlasti i vrlo, vrlo lako sarađuju, ali one partije koje su na vlasti, koje imaju većinu u parlamentima i u vladama, one nisu toliko spremne na kooperaciju, tako da u principu i ne odgovaraju toliko. Mada smo razvili dobru saradnju sa strankom SDP, recimo sa SDA, koje sad trenutno obnašaju vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine, znači tom većem entitetu za 2% od Republike Srpske. Tako da, u principu, dobili smo odgovore na sva pitanja, ali je bilo jako mukotrpno. Hvala. И благодариме на присуството, на говорот и на патот.